Iza Fondacije Arheološki park Bosanska piramida Sunca je još jedna rekordna sezona po broju gostiju, a tokom prethodnih nekoliko mjeseci turisti iz cijelog svijeta su posjećivali lokacije u Bosanskoj dolini piramida. I mjesec septembar koji je iza nas rekordan je po broju dolazaka. To je bio povod za obilazak kompleksa Ravne i razgovor sa osnivačem fondacije i pronalazačem bosanskih piramida. Iza nas su četiri najposjećenija mjeseca svake sezone, juni, juli, avgust, septembar, dakle ljetni mjeseci. Naravno, naš projekat Bosanskih piramida sa svim lokacijama otvoren tokom svih 12 mjeseci i to svih 365 dana. Ali ljetna sezona je ipak nešto posebno jer nam je najviše individualnih i organizovanih grupnih posjeta. Ove godine ponovo su se stranci probudili nakon one pauze zbog korone. Ponovo stranci preuzimaju primat iz većeg broja zemalja i iz onih koje sam posjećivao ove godine, kao što su Nizozemska, Belgija, Švedska, Austrija, Njemačka, Češka, Slovačka, Slovenija, Hrvatska, Srbija i druge, tako i one gdje su odranije dolazili, kao što su Bugarska, Mađarska, gdje ponovo planiramo naše prezentacije. Poređenju sa ranijim godinama, ove godine očekujemo 20% više posjetilaca nego lani. Prošla godina je bila rekordna, gotovo 200.000 ljudi, ove godine očekujemo 250.000, dakle blizu 250.000 posjetilaca, što je fenomenalan uspjeh, obzirom da od državnih organa koji su zaduženi za turizam mi nemamo nikakvu financijsku ili organizacijsku potporu. Prisjetimo se da u susjednoj Hrvatskoj turistička zajednica Hrvatske godišnje izdvaja milijone i milijone eura za promociju zemlje i svih njihovih atraktivnih lokacija na gotovo svim važnim sajmovima, kao što su oni u Berlinu, Londonu, Frankfurtu, prije u Moskvi, zatim na drugim kontinentima. Kod nas takvog organizovanog pristupa nema i to je razlog zbog čega Hrvatska ima bukvalno 20 puta veće prilive od turizma, 20 puta više gostiju nego što ih ima Bosna i Hercegovina. Ali eto, mi smo usamljeni primjer koji pokazuje se sa vizijom, sa entuzijazmom, sa vođom, može raditi mnogo. Ljudi kada nam dođu, to su uvijek gosti koji nam se ponovo vraćaju, nekada nekoliko puta tokom jedne sezone. Zamislimo, smo dosta slučajeva, naši gosti iz Belgije, Nizozemske, Švedske, koji po prvi put dolaze ovdje, bili su 2, 3 ili 4 puta u Visokom. Oni bi mene sami sretali i govorili, eto, vratili smo se ponovo ovdje, zbilja izvanredno. Nažalost, dosta ljudi u Visokom zapravo ne zna šta se dešava ovdje. Neki dan imao sam priliku da razgovaram sa vašim kolegom iz medija. Ja bio sam sa gostima i taj dan se čulo barem 10 različitih jezika ovdje na ranama. Ja ga pitam, sad misliš da znaju ljudi iz Visokog šta se zbilja dešava ovdje, koji je sve došao u grad? On kaže ne, samo oni koji su direktno uključeni, dakle oni ljudi kod kojih se spava ili kod kojih se jede. Oni otprilike znaju ko sve dolazi. Dakle, ono što smo radili, izgradili smo vrlo atraktivne turističke destinacije, pogotovo ove godine kako smo uredili na Kula Banjeru našu lokaciju Belvedere, koja je početna tačka za obilazak svih lokacija, sa jednom sjajnom prezentacijom sa 14 bilborda. Zatim Tumulus u Vratnici. Tumulus je vještačko konusno uzvišenje koje smo kupili, uredili prilaz, asfaltirali 150 metara, napravili parking, napravili klupe za oko 200 ljudi. Dakle, to je jedna sjajna lokacija. Na piramidi Sunca napokon smo zamijenili postojeće drvene sa betonskom kamenim stepenicama, sa metalnim rukohvatima, tako da se ima nesmetan pristup svim našim arheološkim sondima. A zahvaljujući našim volonterima, te sonde su čiste, nema nikakvog korova, nema trave. Dakle, sve su nam sonde i na piramidi Sunca, i na piramidi Mjeseca, i na Tumulusu u izvanrednom stanju, naravno tuneli, kao što znamo, održavamo vrlo visoke standarde, i tuneli Ravne, i park Ravne 2, gdje sami određujemo standarde, dakle ne pratimo nikog, ni Njemačku, ni Sloveniju, ni Ameriku, nego sami određujemo najviše standarde održavanja, sadržaja i tome slično. Dakle, ova godina će nam biti rekordna, septembar je bio rekordan, očekujemo lijepo vrijeme i oktobro, evo bar je tako lijepo krenulo. Tako da će organizovane grupe nastaviti da dolaze, imamo dosta upita i u ovom mjesecu. Ja bih rekao, tek tamo početkom decembra se polako počinju smirivati te posjete. Ali onda već preuzimaju ljudi koji dolaze na određenu vrstu terapije u naše tunele, jer upravo novembar, decembar, januar, februar bilježimo najviše
koncentracije blagotvornih negativnih iona. Dakle, imamo uvijek priliv gostiju i to je ono što nam daje nade da će oni omogućiti da se ovaj projekat nesmetano razvija bez obzira na nivo državne pomoći. Lokacije u Bosanskoj dolini piramida otvorene su tokom cijele godine, a jesenji i zimski period je prilika za predavanja i promociju projekta širom svijeta. Upravo ovih dana dr. Osmanagić kreće na novu svjetsku promotivnu turneju, a efekti su vidljivi svake godine, po broju posjetilaca, ali i zemljama iz kojih gosti stižu visoko.